njegov plan i igra, prljava igra kojom se služi. Međutim, dozvoljavate mi kroz ovo razmišljanje koje sam iznio da otvorim tu temu, razotkrijem i izvučem na čistac sve one koji dolaze vamo, a tu mislim i na mnoge političke aktere, koji očito imaju mutan, nejasan stav oko toga što je Vukovar i kome se dolaze klanjati. Kako, ponavljam pitanje, netko, i to želim raščistiti, kako netko može doći u Vukovar, pokloniti se žrtvi Vukovara, a pritome negirati žrtvu postrojbe koja je branila ovaj grad? Meni je to, dozvolite, neshvatljivo. Znači, neshvatljivo. Apsolutno što kažem, i to da se razumijemo, ograđujem se i ponovno kažem, i ponovno molim, jer ne mogu zabraniti, sve one koji pokušavaju KOS predstaviti, prezentirati, povezati sa 41. sa fašistima, sa nacistima, molim i njih, rekao sam, pod broj 1 sam to rekao i zamolio da zaobiđu grad. Isto nisam zabranio, ali naravno vi imate ljude poput predsjednika hrvatske vlade Plenkovića, koji zapravo imaju jako puno protiv KOS-a, međutim to ne smiju otvoreno reći, e onda se služe ovakvim smicalicama pa se pokušavaju sakriti iza obitelji, iza udruga, pokušavaju na neki način stvoriti dojam da eto, sad njima smeta što je KOS istaknut. Pa bile su prošle godine djeca koja su preživjela Vukovar istaknuta, pa kome je smetalo? Pa rekao sam vam, imao sam, evo sad ovdje otkrivamo bistu na kojoj je 10 novinara. Jer sam pitao obitelji za to? Nisam, jel pitao umjetnik? Ja ne znam. Međutim, velika je razlika između Vukovaraca i mene kao prvog čovjeka, gradonačelnika grada Vukovara, što je ovo moj život, što sam ja svaki dan sa ovim temama, sa ovim ljudima, što meni to nije dnevna politika kao mojim kolegama iz Zagreba, ovo su moje emocije. Vi sad kad odete iz Vukovara, ovog trena kad se okrenete, ja ostavim s ovim ljudima ovdje. Ovim ljudima koji su izgubili svoje članove obitelji, koji su branili ovaj grad, ja ostavim s njima. I može, svako ima pravo, naravno meni postoja pitanje jesam li ja taj. Ja ću ponoviti, tko u Vukovaru, ako itko ima pravo, tko je to nego prvi čovjek grada Vukovara. Žao mi je što je nekima, žao što sam taj ja, ali evo, hvala Bogu, treći mandat, 10 godina sam ja taj. Sin, jednom od ljudi koji su napisani tu, vam je jučer rekao da niste u pravu i da vi ne bi trebali govoriti tko bi trebao biti ovdje ili gospodin Bojan Glavašević. Poprilično je burno reagirao i rekao da koristite Vukovar u politikanske svrhe. Je, i ponovit ću opet, znate stavove toga sina, opet mog kolege saborskog zastupnika, i Vukovarca. Bojana Glavaševića i Vukovarca. Pa vam ja sad izvedem ponovno koji ne glasa u Vukovaru, jednako evo i moj čipe koji je ovdje ne glasa u Vukovaru, ali isto je Vukovarac. Pa evo doći za mene za ovu binu pa neka vam pojasni sve o Bojanu Glavaševiću. Mislim da znate tko je mentor Bojanu Glavaševiću, nemam ništa protiv toga, mislim na Milorada Pupovca. I poštujem to, ponovit ću, poštujem to i pričam sa Bojanom kad smo u Saboru. Imamo dijametralno suprotne stavove vezano za Vukovar, vezano za Hrvatsku i ponovit ću opet, pošto poštujem njegovu obitelj, njegov tata mi je predavao pokojni u osnovnoj školi, tu je crta prema kojoj ja dalje prema obiteljima ne idem. Neizmjerno ih poštujem, sve skupa, ali svoje stavove vezano za Vukovar. Dimenzija Vukovara je jedna druga, za razliku od njih ja je imam kao prvi čovjek grada Vukovara. Oni naravno svoje obiteljske tragedije koje poštujem, ali ipak težina poruka tu nije ista, a naravno da svako ima pravo reći, a na kraju neka građani kažu što treba. Reći.